Dobar vam dan, ja sam Maida Spahić. Iz Dnevnika izdvajam. Sjedinjene Države proširile crnu listu čavara zbog blokada rada Ustavnog suda Federacije, Šeranić zbog entitetskog zakona o agenciji za lijekove. Zbog blokade vazdušnog prostora, ruski šef diplomatije odustao od dolaska u Beograd, osudio potez članica NATO-a. Dodik ponovo stao uz Rusiju protiv sankcionisanja. Ruski ambasador obratio se zastupnicima. Vijeće ministara ponovo s polovičnim rješenjima. Centralnoj izbornoj komisiji nedostaje još 3 miliona. Usvojen nacrt državnog budžeta. Širi se spisak osoba iz Bosne i Hercegovine na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država. Dva nova imena su Alen Šaranić, ministar zdravstva Republike Srpske, i Marinko Čavara, predsjednik federacije. State Department je naveo da su ugrozili stabilnost regiona potkopavanjem Dejtonskog sporazuma. Navedeno je da su nastojali slijediti etnonacionalističke agende na račun demokratskih institucija i građana. Čavara je na listi zbog direktnog ili indirektnog učešća, kršenja ili djelovanja koja predstavljaju opstrukciju ili prijete provedbi bilo kojeg regionalnog, sigurnosnog ili mirovnog sporazuma ili sporazuma o suradnji ili mehanizma koji se odnosi na Zapadni Balkan. Šaranić je stavljen na listu zbog promoviranja secesionističkih aktivnosti RS-a jer je vodio proces usvajanja zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima RS-a kojeg je njegovo ministarstvo uputilo Narodnoj skupštini Republike Srpske na razmatranje. Dalje biti praćeni i stabilnog su zdravstvenog. Bugarska, Sjeverna Makedonija i Crna Gora uspjele su, možemo to slobodno reći, spasiti obraz Srbije zatvaranjem vazdušnog prostora za avion kojim je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov trebao danas doći u Beograd i sastati se s Aleksandrom Vučićem, ali i Miloradom Dodikom. I samog Lavrova je potez tri članice NATO-a prilično pogodio. Toliko da je samo tim povodom organizirao konferenciju za medije. Poručio je da ovo neće narušiti dobre odnose Srbije i Rusije, a dotakao se i Bosne i Hercegovine. Prije njegovog obraćanja predsjedniku Srbije Vučiću je ruski ambasador u Beogradu, Aleksandar Bočan Harčenko, potvrdio da od posjete nema ništa, a Vučić će detaljnije o svemu govoriti večeras u 19:30. Desilo se nezamislivo. Desilo se oduzimanje prava suverene države i prava na ostvarivanje vanjske politike. To je očigledna demonstracija koliko NATO i Evropska unija mogu daleko da idu u korištenju najgrubljih sredstava uticaja na one koji se rukovode nacionalnim interesima i nisu spremni da žrtvuju svoje principe, dostojanstvo, radi pravila koje Zapad nameće. Ambasador SAD u Srbiji je objavio veliki članak pod nazivom Treće nije moguće, ili Istok ili Zapad. Ne postoji u Briselu nikakva mogućnost za suverena prava država, kao što ne postoji ni sloboda izbora o kojoj stalno pričaju. Planirali smo razmotriti širu agendu, željeli smo razmotriti i međunarodna pitanja. Čini mi se da briselski manipulatori nisu željeli pružiti priliku da u Beogradu potvrdimo ruski stav u vezi Kosova, Bosne i Hercegovine. Nisu željeli da podržimo otvoreni Balkan. Nećemo preduzimati nešto što bi otežavalo veze između naroda. Time se bave zapadni partneri. Suočavaju se s problemima kod svoje kuće. Sve više pametnih ljudi u Europi postavlja pitanja zašto od Rusije praviti neprijatelja. Sve više ljudi se sjeća kako smo zajedno sa drugima pravili veliku i ponosnu historiju. Otkazanu posjetu Lavrova Srbiji prokomentirao je i hrvatski premijer. Srbija, kao i sve zemlje u ovakvim okolnostima, mora dobro paziti čiju stranu bira i čiju stranu drži. Ako ima ambicije ići prema Europskoj uniji, mora se znati gdje je. Ne može se. Ovo nije vrijeme za sjedne dvije stolice. Traje posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske o, kako je navedeno, međunarodnoj političkoj i sigurnosnoj situaciji te mjestu i ulozi RS-a. Osim jasnog stavljanja na rusku stranu po pitanju agresije te zemlje na Ukrajinu, član predsjedništva Milorad Dodik ponovio je da neutralnost tog entiteta mora biti cilj, iako pritisak Zapada za uvođenje sankcija Rusiji kulminira, te da iz RS-a neće biti podrške za sankcioniranje. Na sjednici se obratio i ruski ambasador u Bosni i Hercegovini, između ostalog je poručio da bi svako vanjsko uplitanje, a pogotovo nametanje stavova, imalo dalekosežne posljedice. Republika Srpska je sa... Mislim da je to ispravna politika. Ostati neutralan. Kupiti, odnosno stvoriti uslove da nakon tog sukoba razgovaramo i sarađujemo s jednim i s drugim. Svaki raz završava se pregovorima.
I svi pregovori idu zatim da normalizuju koliko toliko odnose. O normalizaciji tih odnosa nas niko ništa neće pitati. To će biti stvar Zapada, naravno i Rusije. I globalnih odnosa tu treba uključiti Kinu. Dakle, mi ćemo morati da u tome se snalazimo. Nažalost, moramo konstatovati destruktivnu ulogu dijela međunarodne zajednice koji je neodgovorno izabrao put podrivanja napretka u postkonfliktnim stabilizacijskim nastojanjima. Sebična želja da se implementira njihova politička agenda u Bosni i Hercegovini, prvenstveno kroz nametljivo promicanje euroatlantskih integracija. Na obraćanje Kalabuhova reagirali su ambasadori Evropske unije i Sjedinjenih država u Bosni i Hercegovini. Navode između ostalog da Moskva želi iskoristiti kulturološke i vjerske veze koje ima sa srpskim narodom da bi vašu pažnju odvratila od zločina u Ukrajini, te da zastupnici imaju moć stati u odbranu civilizacijskih vrijednosti tako što će odbiti dezinformacije i stati na stranu hiljada Ukrajinaca koji su meta napada. Poručili su i to da Zapad ne pokušava narode u Bosni i Hercegovini lišiti identiteta, već i osigurati svim građanima da u potpunosti iskoriste svoja kulturološka i etnička prava. Zasjedanje Skupštine RS-a za ovaj kanal je iz Banja Luke analizirao novinar Oslobođenja Goran Dakić. Ja pretpostavljam da je nakon što je Milorad Dodik, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, u nekoliko navrata optužen da je na neki način sakrio to da je Bosna i Hercegovina uvela sankcije Rusiji, da je naprosto osjetio da mora na bilo koji način da potvrdi da je i dalje ruski igrač, odnosno da se njegovi odnosi sa Rusijom ni na koji način nisu, da ti odnosi nisu ni na koji način u krizi nakon svega što se dešavalo posljednjih par mjeseci u Ukrajini. I pretpostavljam da je to razlog današnjeg sazivanja posebne sjednice na kojoj treba da se obrate prvo Dodik, a onda poslije njega i ruski ambasador u Bosni i Hercegovini. Pretpostavljam da je, jer Dodik je prije 1, 2, 3 godine u jednom obraćanju u parlamentu Srpske, vidno iznerviran ponašanjem tadašnjeg poslanika, a sadašnjeg gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića, rekao da onaj ko želi da bude lider kod Srba u Republici Srpskoj mora da bude dobar sa Srbijom, sa crkvom i sa Rusijom. To su apstraktne dobrote, možemo ih tako nazvati, ali ja vjerujem da je Dodik bio u pravu da naprosto kod ljudi koji glasaju i koji biraju svoje predstavnike, ta tri stuba igraju veliku ulogu. Nedolazak šefa ruske diplomatije u Srbije mnogi smatraju olakšanjem upravo za srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića. Sada je važno u kojem pravcu će se okrenuti prije svega Srbija, ali i druge zemlje regiona, prije svih Bosna i Hercegovina, zbog RS-a, koji i dalje otvoreno propagira prorusku politiku. Stav Rusije je da odluka Bugarske, Crne Gore i Sjeverne Makedonije da ne propuste avion ruskog ministra nije samostalna. Zbog toga su oštro reagovali. Međutim, za predsjednika Srbije to je olakšavajuća okolnost, smatraju analitičari. Otkazivanje posjete ruskog ministra vanjskih poslova Sergeja Lavrova Srbiji je dobar znak. Znači, to je u stvari pobjeda Aleksandra Vučića bez ispaljenog metka, da je otkazana ta posjeta, a istovremeno za nekoliko dana najvjerojatnije dolazi njemački savezni kancelar Olaf Scholz, ili što bi u prevodu narodnim jezikom rečeno, ovce na broju, a Aleksandar Vučić sit. Na sceni je, tvrde naši sagovornici, uspostavljanje novog svjetskog poretka. U svemu tome i zemlje Zapadnog Balkana moraju balansirati. Činjenica je da neutralnost više ne prolazi. Ovo je vrijeme promjena u Europi gdje se nacije jasno moraju opredijeliti da li su za stranu liberalnih demokratija ili za stranu autoritarnih režima, također da li su za stranu evropskih integracija i bezbjednostnih integracija u situaciji kada je otvorena agresija Rusije na Ukrajinu ponukala mnoge zemlje da se svrstaju
mimo svojih tradicionalnih opredjeljenja za neutralnošću. Velika odgovornost je i na Evropskoj uniji. U ovom trenutku važno je držati sve zemlje na okupu. Gubitak Srbije za Evropsku uniju vjerojatno bi značio i gubitak cijelog Zapadnog Balkana i kraj procesa proširenja, jer bi države ili većina njih potražile, znači, neke nove interesne sfere, partnerstva, bilateralne odnose, ili bi eventualno postali čak i članovi nekih drugih integracija. Rusija ne gubi vrijeme, traži od Srbije da zajedno oštro reaguju. Sve ove akcije, kako tvrde ruski zvaničnici, usmjerene su protiv Srbije i Rusije. Tvrde da je ovo direktno uplitanje u bilateralne odnose Srbije i Rusije, koje nisu članice NATO saveza. Na neki način može se shvatiti kao možda kupovina malo vremena, odnosno dobrodošla situacija Vučiću, međutim to vrijeme ističe, on možda nekoliko dana može samo kupiti, uskoro mu stiže i njemački kancelar i tada će već biti mnoga pitanja malo jasnija. Srbijanski mediji već su objavili da je dolazak njemačkog kancelara bio uslovljen dolaskom Sergeja Lavrova. Tvrde kako se ukrajinski front u izvedbi velikih sila politički preselio i u Srbiju. Vidimo da taj broj zemalja u regiji koji se čvrsto opredjeljuje na ovaj način i simbolički i praktički se pokazuje kao neophodnost u datoj situaciji. To je jedan proces koji traje već više od 20 godina od kraja hladnog rata, odnosno od početka ustanovljavanja vladavine kakva je trenutno u Rusiji, odnosno od oko posljednjih 20 i nešto godina. Na Srbiji je sada velika odgovornost, ali i teg koji će presuditi. Njemački kancelar u Beograd stiže ispraćen nacrtom rezolucije Bundestaga o Bosni i Hercegovini, u kojoj će se tražiti distanciranje Beograda od separatista. Neki od Šolcovih koalicionih partnera već su tražili da se zamrznu pregovori Evropske unije i Srbije. Konačno pomak u vijeću ministara po pitanju usvajanja budžeta za ovu godinu, ali i finansiranja izbora. Nakon 18 mjeseci čekanja i korištenja privremenog načina finansiranja, vijeće ministara usvojilo je nacrt budžeta za 2022. godinu. Odbijen je ponovo prijedlog CIK-a za izdvajanje cjelokupnog iznosa za finansiranje izbora, ali je donesena odluka da se izbornoj komisiji prebaci novac od regulatorne agencije za komunikacije u iznosu od 9,7 miliona maraka. Ostaje otvoreno pitanje. Ko i kako će CIK-u obezbijediti još skoro 3 miliona konvertibilnih maraka, a kako bi izbori u potpunosti mogli biti finansirani? Izvještava Belmina Čorbić. Nakon 18 mjeseci čekanja, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo je nacrt budžeta za ovu godinu i time osigurao dio sredstava potrebnih za održavanje općih izbora zakazanih za oktobar ove godine. Novac će biti osiguran, tačnije 9,7 miliona maraka, bit će osigurano od Regulatorne agencije za komunikacije, koja će, kako je rečeno, posuditi 9,7 miliona maraka Centralnoj izbornoj komisiji kako bi otpočela proces pripreme održavanja općih izbora koji su zakazani za oktobar ove godine. Međutim, taj dio novca koji će biti osiguran nije dovoljan, jer je Centralna izborna komisija tražila oko 12,5 miliona maraka neophodnih za opće izbore ove godine. Ministar financija Vjekoslav Bevanda nakon održane sjednice i usvajanja nacrta budžeta komentarisao je ovo odugovlačenje kao i optužbe da Bevanda na neki način opstruiše usvajanje budžeta. Hoće li biti izbora, hoće li biti financirani, šta to Bevanda koči i sve ostalo. Sad da vam kažem šta je rezultat. Mi smo predložili odluku. Znači, Ministarstvo financija je predložila odluku koja je ispravna, zakonita i u svemu provodiva. Znači, nema onog elementa da se iz nekih nedefiniranih izvora, jer u financijama je tako, ne samo javnim, nego privatnim, vi morate imati definirani izvor iz koga ćete nešto financirati. S obzirom da Centralnoj izbornoj komisiji sada nedostaje nešto manje od 3 miliona maraka, neizvjesno je kako će taj dio novca koji nedostaje biti osiguran. Međutim, ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Matthew Field danas je kazao da novac mora biti osiguran, kao i da će izbori biti održani u oktobru. A ja mislim, da budem iskren, da građani očekuju da njihovi izabrani predstavnici radi svoj posao. I ovo je baš danas posljednji moment. Okay.
Izbore mora se držati. Mora se. Ovo je bila jedna od posljednjih šansi za usvajanje budžeta, odnosno da se osigura novac Centralnoj izbornoj komisiji neophodan za održavanje općih izbora. Sada je neizvjesno kako će biti osigurano nešto malo manje od 3 miliona, kao i da li će visoki predstavnik reagovati i osigurati celokupan iznos ili će ipak nametnuti odluku da se određen iznos koji nedostaje osigura iz akumuliranih sredstava. Reagirao je i CIK, navodi da odluka Vijeća ministara ne omogućava održavanje općih izbora, te da sada samo posebna odluka OHR-a na puni traženi iznos sredstava omogućava izbornoj komisiji provedbu izbora 2. oktobra. S nama u studiju Esad Bajtel, sociolog i analitičar. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobro već. U ovoj zemlji se moramo tako pozdravljati već 30 godina, bez obzira koje je doba dana. Jer mi živimo jednu pomrčinu koja traje 3 decenije. Dakle, dobro već. Evo, u kasnim poslijepodnevnim satima pojavila se informacija Čavara i Šeranić su na listi sankcionisanih od strane Sjedinjenih Američkih Država. Kako vidite nastavak politike Sjedinjenih Država da kažnjava one koje oni vide odgovornima? Pa to je dobro i to su ljudi koji su to zaslužili i nisu sami. Još ima kandidata najvjerojatnije. Međutim, pitanje je šta ta vrsta sankcija, vidjeli smo da su i ranije sankcionisani neki drugi, nismo vidjeli tragove tih sankcija. Dakle, bojim se da zapadni, normalni, demokratski svijet, uključujući Ameriku, ne razumiju epski mentalni sklop ovih ljudi, ovih politikanata. Jedina smislena, racionalna sankcija za njih, a dobitak za građane Bosne i Hercegovine i regiona bila bi udaljavanje iz politike, iz političkog prostora. To bi jedino bilo efikasno. Sve ovo ostalo čini ih u sklopu epskog mentalnog sklopa narodnim herojima. Oni će od sebe praviti veličine i žrtve zbog tih sankcija koje njih, pošteno govoreći, ne znam na koji način i kako pogađaju. Ruski šef diplomatije spriječen je da dođe u Beograd. Međutim, veći problem je spremnost zvaničnog Beograda, ali i vlasti u Banja Luci da se sastanu sa Lavrovom. Kako vi gledate na ovu činjenicu? E pa pazite, to je sad jedna priča koja neke stvari postavlja na svoje mjesto. Dojuče je veliki Lavrov. Danas je detroniziran do malog političkog miša. Miš nije mogao doći do rupe u koju se bio uputio, jer je neki mačak stao na put. A vratimo se samo 2-3 dana, 5 dana ranije. Vidjeli ste koliko se Vučićevi mediji trudili da u svijet izbace neke njegove dileme i priče o tome kako će dolazak Lavrova, kako je komplikovan, kako je to kompleksno, teško, ovako ili onako. To je stalno bilo u eteru, stalno osluškivao se odgovor svijeta, da ili ne. Međutim, odgovora nije bilo, ne bar tog verbalnog, ne medijskog. Svijet se nije upuštao u razgovore s njima. A onda je koliko juče, Zaharova, vrlo drčno, sa stanovišta inat politike, poručila svijetu kako Lavrov ipak dolazi 6. i 7. u Beograd. Danas 6. dojuče je veliki Lavrov, a danas mali nije se u Beogradu pojavio. E sad, možete misliti kako se osjećaju činovnici, odnosno sluge, političke sluge tog malog Lavrova danas. Dodici, Vučići, Čovići i njima slični, koje su Lavrov i Putin uspjeli instrumentalizirati za veliko srpsku, odnosno veliko rusku politiku. Pritisak na Srbiju zbog sjedinje na 2 stolice veoma je izražen. Strahujete li da bi izbor mogao ipak biti Rusija, a ne Evropa? Pitam ovo naravno zbog RS-a koja će sasvim sigurno pratiti politiku Beograda. Što se mene tiče, neki izaberu šta god hoće. Ali kad budu birali, oni moraju imati na umu da bar što se Srbije tiče imaju za sebe jedno 8 ili 10 miliona građana, stanovnika, kojima nije svejedno da li će u budućnosti živjeti goli, bosi i gladni, ili će imati perspektivu političku, civilizacijsku, normativnu,
pravnu i egzistencijalnu u kojoj će moći graditi svoje živote i budućnost svoje djece. Dakle, o tome vlasti Srbije moraju razmišljati. A kako god one odluče, ovdašnji mali politikanti, sluge te vlasti, će se samo usaglasiti s njima. Dakle, niko u RS-u niti šta odlučuje, niti ikad odlučivao. Uvijek su slušali Beograd, a Beograd Moskvu. Dakle, to je jedna lančana reakcija. Danas su stvari u odnosu na Moskvu, na Putina i na Lavrova vrlo jasno postavljene. Mogu li praktični razlozi, kao što su recimo cijene energenata, biti dovoljno dobri da se održavaju odnosi sa državom koju zapravo cijeli zapadni svijet vidi samo kao agresora na Ukrajinu? Politika može sve. I šta se njoj hoće? Ako su oni koji je vode dovoljno drčni, neosjetljivi i bezosjećajni za život većine za koju tvrde da je predstavljaju. Dakle, tu je problem politike. Ako se hoćete baviti politikom, onda morate gledati šire, morate gledati ozbiljnije. I hoćete li žrtvovati nešto cijenama ili ćete žrtvovati građane u ime tih cijena? Ne živi se samo od grijanja, ne živi se samo od gasa. Građanima treba još to šta. Ako će im sve to biti puno i puno puta skuplje nego što bi to bila ukupna cijena gasa ili neke druge vrste energenata, onda oni koji vode politiku moraju računati, odnosno voditi računa o toj razlici. Šta je skuplje? Egzistencija sama ili segment te egzistencije koji se zovu energenti? Po pitanju odnosa sa Rusijom kocka se pomalo i sama Evropska unija, posebno članice kao što su Francuska i Njemačka. Kakvu nam sliku šalje Evropa? Evropa nikad nije bila američke države. Ona ima jedan sistem, jedan sastav koji je otprilike ovakav kakav je u Bosni, da nemate mehanizme odlučivanja, da nemate doglasnost, da nemate strukturu, da nemate ništa od onoga što znači jedan harmoničan kompozit. To Evropa još uvijek nema. Ona se još nije ujedinila na način o kome je sanja. Na način, recimo, kako je ujedinio i kako je vodio Jugoslaviju Josip Broz Tito. Dakle, mi nismo nekad bili Evropa. Bili smo Evropa prije Evrope i te stvari funkcionisale. Evropa koja se danas gradi na principima koje je gledala kako se ovdje ruše u krvi, još ne može da ih dostigne. I ona mora platiti cijenu svoje pasivnosti u Jugoslaviji 90-ih, odnosno posebno u Bosni i Hercegovini 90-ih godina. I sad imate naravno tu pragmatsku igru Francuske i Njemačke, vaga, vaganje, hoćemo, nećemo, možemo ili ne možemo. Sve dotle to će trajati, to će se odvijati, to će se natezati, mak na konac, dok princip više sile koji se zove agresija na Ukrajinu ne pokaže dovoljan stupanj opasnosti i za mnogo šire evropsko područje nego što je to danas Ukrajina. Jer Ukrajina teritorijalno, objektivno, realno, kako god to pogledate, pripada Evropi, dio Evrope. Za sada još Evropa u cjelini nije ugrožena. Ali će to biti ako i dalje nastavi sa tim pragmatskim pehlivanstvom hoću, neću, mogu, ne mogu, dogovorit se, ne dogovorit se. Ne može kočiti jedan Mađar, kako se zove taj njihov, Evropu. Ne može Janša do juče biti neko ko to uslovljava. Ili Milanović koji hoće da uslovljava ulazak Finske i Švedske u NATO. Ne mogu ti mali politički miševi, kakvim se danas čak pokazao Lavrov, ništa odlučivati. Mehanizme treba dovesti u takvu ravan, na takav ključ i u takvu formu da ti pojedinci koji imaju svoje ideje ili neki poslušnički čip raditi za drugog, za velikorusku politiku, oni ne mogu odlučivati, ne može im se dati šansa i prilika da budu dio tih velikih odluka. Hvala vam puno što ste odvojili svoje vrijeme i bili naš gost. Hvala.
A nakon višednevnih i teških borbi, Ukrajina je objavila da kontrolira polovinu grada Sjeverodonjecka na istoku zemlje, no žestoke borbe i dalje se vode u Donbasu. S druge strane, Rusija tvrdi da je u Ukrajini do sada uništeno 190 aviona i 129 helikoptera ukrajinske vojske. Iz Ruskog ministarstva odbrane saopćeno je da je MiG-28 ukrajinske vojske srušen u blizini naselja Slavđansk u Donjeckskoj oblasti. Velika Britanija, i pored masovnih upozorenja od strane predsjednika Rusije Vladimira Putina, odlučna je da Ukrajini pošalje raketne bacače M270, a prema njihovim riječima ukrajinski vojnici bit će obučeni za korištenje ovih novih sistema. Predsjednik Ukrajine posjetio je prve linije u regiji Zaporožja kako bi ukrajinskim borcima iskazao zahvalnost. Bili smo u Lisičansku, bili smo u Solederu. Ponosan sam na sve sa kojima sam se sreo, sa kojima sam se rukovao, sa kojima sam komunicirao, koga sam podržavao. Svaka porodica ima svoju priču. Većina je bila bez muškaraca, nečiji muž je otišao u rat, neko je u zarobljeništvu, neko je nažalost poginuo. Tragedija. Nema kuće, nema voljene osobe, ali moramo živjeti za djecu. Pravi heroji, oni su među nama. Naoružani napadači pucali su sinoć na katoličku crkvu Svetog Franje u Ovu, Nigeriji, a aktiviranjem eksploziva ubijena je najmanje 21 osoba. Među nastradalima bilo je i djece. Portparol kancelarije guvernera Nigerije poručio je da je dinamit eksplodirao unutar crkve prije nego što su napadači počeli da pucaju. Još niko nije preuzeo odgovornost za napada, nepoznati su i motivi. Predsjednik Nigerije Buhari osudio je ubijanje vjernika, dok je Papa Franjo pozvao na molitvu za žrtve. Prvi put, nakon više od mjesec dana, otvoreni su restorani u većem dijelu Pekinga, a ublažavaju se i druga epidemiološka ograničenja nakon što su vlasti u okviru državne strategije nulte tolerancije na koronavirus uspješno suzbile manju epidemiju COVID-19 u glavnom gradu Kine. Muzejima, kinima i teretanama je dozvoljeno da rade sa 75% kapaciteta, a dostavljači ponovo mogu da donose narudžbe direktno na vrata klijenata. U posljednje 24 sata potvrđeno su 24 nova slučaja COVID-19. Ponovo se vraćamo u Bosnu i Hercegovinu. U Sarajevu je jutros uhapšen još jedan uposlenik Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Miloš Popovac. Riječ je o policajcu koji je čuvao zgradu predsjedništva Bosne i Hercegovine, a koji se sumnjiči za isto krivično djelo zbog kojeg je nedavno uhapšen i pratilac državnog ministra Miloša Lučića. Pod istragom je tužilaštva i SIPE zbog sumnje na neovlašten promet opojnih droga sa koruptivnim elementima koji su uključivali zloupotrebu službenog položaja. Sumnja se da je bio dio organizirane mreže za prijevoz, krijumčarenje i prodaju većih količina narkotika. Popovca su uhapsili pripadnici MUP-a kantona Sarajevo. Osumnjičen se tereti da je djelovao kao dio organizirane mreže za prijevoz, krijumčarenje i prodaju većih količina narkotika, uključujući opojnu drugu Speed i druge vrste narkotika. U zakonskom roku osumnjičeni će biti predat postupajućem tužitelju, koji će donijeti odluku o daljim aktivnostima. Penzioneri s najnižim penzijama u Tuzlanskom kantonu dobit će uz ovogodišnju julsku penziju još po 100 konvertibilnih maraka i jednokratne pomoći. Inicijativu je podnio skupštinski zastupnik Muamer Zukić, a vlada Tuzlanskog kantona izdvojila je sredstva za 36.000 penzionera. Vlada Tuzlanskog kantona će za jednokratnu pomoć od 100 konvertibilnih maraka za penzionere sa najnižim primanjima izdvojiti više od 3,5 miliona maraka. Ovo je jedna od 18 mjera koje je vlada obećala uraditi do kraja mandata. Datum realizacije prema ekspozeu, odnosno rok implementacije, je 1. septembar, a mislim da će 5. augusta, ako se ne varam, sa redovnim penzijama biti isplaćen ovaj dio koji se odnosi na jednokratnu pomoć penzionirima. Minimalna penzija u federaciji iznosi 410 konvertibilnih maraka, dok će od juna biti povećana za 3,5% i iznosit će 424 marke. Jednokratna pomoć za penzionere u Tuzlanskom kantonu bit će isplaćena preko federalnog fonda Pio Mio. Rekao bih da će ova mjera vlade Tuzlanskog kantona napred pritisak na sve druge. Dakle, vrlo je, evo, malo je, nije, pozitivno neobično da je to pokrenula prvo ova vlada i ovi drugi će sigurno biti pod pritiskom da će morati naći načina da ih prate.
Pitali smo penzionere koliko im znači pomoć vlade. Pomoć. Jednokratna pomoć, šta je to? Šta će sad kasnije? Ovo je kupovina glasova, izbori idu. Tako svi rade. Nema bez stvaranja novi vrijednosti, nema ni plata, ni penzija. Mislim da mi stalno treba davati poslodmarak, svaki mjesec. Još je nisam ni dobio. Hvala vam, izvinite. Iz vlade Tuzlanskog kantona je rečeno da su penzioneri sa minimalnim penzijama najosjetljivija kategorija, te da su istog razloga odlučili pomoći upravo njima, nikako iz razloga predizborne kampanje koja kuca na vrata. U sarajevskom naselju Blažuj počela je rekonstrukcija naftnog terminala koji će po završetku radova moći primiti 42 miliona litara nafte. Federalni ministar energije, rudarstva i industrije tom prilikom istakao zadovoljstvo jer su uspješno dobijene bitke oko rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Provedena kompletna procedura te se došlo u fazu da započne rekonstrukcija jednog od najvećih terminala u Federaciji Bosne i Hercegovine. Radovi bi trebali trajati godinu i po do dvije. Najavljeni su radovi za naredni mjesec i na naftnom terminalu u Bihaću. Jako bitan projekat za Federaciju Bosne i Hercegovine. Po prvi puta najveći kanton i najmnogoljudni kanton će dobiti svakako ovaj terminal, dakle u budućnosti da funkcioniše i radi. Obišli smo sad upravo lokaciju gdje će se vršiti remont i rekonstrukcija, dakle dva puta po 10 miliona litara, četiri puta po 5 i jedan od 2 miliona litara, sa kompletnom infrastrukturom koja prati takvo jedno funkcionisanje sistema za redovnu opskrbu i za zalihu koja je nama potrebna. 25 miliona investicija koje ćemo trošiti ovdje na gabaritnost negdje oko 42 miliona litara. To je za početak, već da ne ponavljam se sa ministrom, nešto što je prilično dobro, ali ne onoliko što bi nam zadovoljilo stvarne potrebe na tromjesečnoj razini kako to zakon propisuje. U Dnevniku toliko. Ne mijenjajte kanal, vidimo se za nekoliko minuta u pregledu dana. Doviđenja.